Elektrorobot, koju čine većinom osnovci iz Prijepolja i Priboja, plasirala se na regionalno takmičenje u robotici koje će se 12. juna održati u Sloveniji. Ukoliko tamo pokažu dobro znanje i osvoje potreban broj bodova, Elektrorobot će predstavljati Srbiju i na svetskom takmičenju u robotici koje se ove godine održava 19. juna u Grčkoj. First Lego League je globalni program koji deci predstavlja nauku, tehnologiju, inženjerstvo i matematiku kroz zabavno i uzbudljivo praktično učenje upotrebom didaktičkih materijala i Lego Education setova. Na takmičenju First Lego League, održanom proteklog vikenda u Kragujevcu, dečaci i devojčice iz Priboja i Prijepolja koji čine tim Elektrobot pokazali su odlično znanje u sva 4 takmičarska dela, osnovne vrednosti, zatim robot dizajn gde su osvojili prvo mesto, kao i robot igra i inovativni projekat gde su bili među prve 3 ekipe. Prema rečima Anice Pavlović, osnivača škole robotike Elektrobot, deca su se odlično snašla u misijama i zadacima, a postignuti uspeh od velike je važnosti za tim jer je ekipa ove godine podmlađena i čine je uglavnom deca iz osnovnih škola. Ovaj rezultat je onako jako značajan za nas jer je ekipa podmlađena u odnosu na prošlu godinu. Imamo samo jednog starog člana, ostalo su deca iz osnovnih škola, tako da je to super stvar jer će oni i naredne godine biti deo ekipe i nadamo se ponoviti i možda i ostvariti još bolji rezultat. Škola robotike Elektrobot uspešno radi već 4 godine. Sve je krenulo kao jedan vid hobija osnivača škole, inženjera robotike i računarstva Anice Pavlović i kao rezultat njene velike ljubavi prema onome za što se i školovala, ali i kao potreba da se deci sa interesovanjem i talentom za robotiku u Priboju i Prijepolju omoguće isti uslovi kao i deci iz Beograda i većih gradova u Srbiji. Sa ove vremenske distance može se reći da se u tome u potpunosti uspelo. Sad već skoro 4 godine smo u toj priči i sada je već to onako jako ozbiljno i nada sve korisno posebno za decu u manjim gradovima. Posebno u ovom periodu korone kada je ta nastava, znamo svi, uglavnom online i negde talentovana deca i gube tu priliku da razvijaju dalje svoje talente. Ovo je odličan način da se oni bave time što vole i što im se sviđa van škole i da uopšte imaju priliku da učestvuju na nekom takmičenju. Evo, znamo da je sve uglavnom bilo odloženo. Iako je u pitanju ljubav i entuzijazam svih koji su uključeni u rad škole Elektrobot, moramo naglasiti da su za pripreme, nabavku opreme i materijala kao i odlazak na takmičenja potreba novčana sredstva koja su u prethodnom periodu obezbeđena zahvaljujući lokalnim samoupravama u Priboju i Prijepolju, ali i brojnim privrednicima i uspešnim kompanijama. Njihov uspeh i talenat nije ostao neprimećen ni od strane Ministarstva za inovacije i tehnološki razvoj. U toj prvoj godini zapravo kompanija Inmol Plast nas je podržala i njima smo zaista zahvalni na svemu tome. U narednim godinama je i lokalna samouprava Priboj, a poslednje godine i iz Prijepolja pomogla u pripremama za takmičenje i to nam zaista jako znači jer te pripreme traju po 8 meseci, a vi znate da mi imamo članova iz Priboja i iz Prijepolja pa jednostavno samo za putovanje iz jednog u drugog grada potrebna su ogromna sredstva i uopšte za sve to što pripreme podrazumevaju. I Ministarstvo trgovine, turizma i telekomunikacija koje nam je pomoglo uopšte u nabavci opreme. Ja se nadam da ćemo i u narednom periodu sarađivati i također nadam se da će naše lokalne samouprave iz Priboja i Prijepolja pomoći i u ovoj narednoj sezoni kada su pripreme u pitanju. Tim Elektrobot je već učestvovao na takmičenjima i prethodnih godina gde su postigli odlične rezultate i bili na samo korak od plasmana na svetsko takmičenje u Hjustonu. Ove godine, kao jedini tim iz zapadne Srbije, bore se za plasman na svetsko takmičenje koje se održava u Grčkoj. A eto, prošle godine smo stigli i bili na korak od Hjustona, ali nas je opet korona sprečila da uopšte odemo na takmičenje, tako da negde ja se nadam da ćemo ponoviti taj uspeh i zapravo ove godine otići na to svetsko prvenstvo. Kažem, ekipa je mlađa, ali znanje koje je pokazala je možda čak i na višem nivou nego prošle godine i uopšte to za ovaj rang takmičenja je stvarno bilo fantastično što se tiče cijele ekipe i ja ovim putem želim da im čestitam.
Impresivni rezultati koje postižu mladi robotičari podstakli su i organizatore First Lego lige da Priboju ponude ulogu domaćina na narednom takmičenju. Sama organizacija First Lego League takmičenja prepoznala je naš trud i uopšte kvalitetu posljednje 3 godine i baš sada na takmičenju u Kragujevcu smo imali razgovor i ponuđena nam je organizacija jednog internacionalnog takmičenja za mlađu decu koje do sada nije održavano u Srbiji. Mi smo naravno predložili Priboj kao grad domaćin. Na tromeđi, da kažem, možemo da animiramo i decu iz Crne Gore, iz Bosne i da napravimo jedan spektakl u našem gradu. Regionalno takmičenje u Sloveniji naše robotičare očekuje 12. juna. Dečake i devojčice tima Elect Robot narednih dana očekuje naporan rad sa svojim mentorima, a mi im želimo puno sreće, uz nade da će predstavljati naš grad i Srbiju na svetskom takmičenju koje se održava u Grčkoj 19. juna. Sinoć je na školskim sportskim